الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Govorimo o temi kada prestaje islamsko bratstvo. Draga braćo, mi smo mnoštvo puta slušali šta je to islamsko bratstvo. Te teme slobodno neki mogu reći da su im otrale uši. Međutim, sve dok ih ne shvatimo, ne smiju nam trati uši, nego moramo ih prihvatati i ne smiju oni faktori našeg islamskog bratstva i našeg uvezivanja biti zaboravljeni i stavljeni na drugo mjesto i stavljeni na marginu. Ne smiju biti stavljeni na marginu dok ih dobro ne naučimo, a onda pređemo da realiziramo i da prakticiramo druge prioritete mimo ovoga. Znači, govorimo večeras o faktorima koji dokidaju i koji oslabljuju islamsko bratstvo. Naravno, kada spominjemo ono što ne treba, ono što je negativno, pod tim podrazumijevamo da ćemo spomenuti i ono što je pozitivno. Kada govorimo o negativnostima, želimo time da popravimo naše stanje i da također u to uključimo pozitivnosti. Kada naglašavamo da postoje neke negativnosti, tim naglašavanjem negativnosti želimo da popravimo naše stanje i da dođemo do pozitivnosti. Isto se odnosi i na večerašnju tematiku, a tematika jeste kada prestaje islamsko bratstvo, ili tačnije rečeno faktori koji oslabljuju i koji dokidaju i poništavaju islamsko bratstvo. Svima su nam poznati znakovi, činjenice, faktori kojima se gradi islamsko bratstvo. Na koji način se to islamsko bratstvo unapređuje? Međutim, mi moramo spomenuti najvažnije faktore koji dokidaju, koji poništavaju islamsko bratstvo, kako bi se sačuvali od tog smrtonosnog oružja,
koje je prema svima nama upereno. Sa postojanjem tih faktora koji uništavaju islamsko bratstvo, također postoje, znači ponavljamo, i faktori putem kojih se gradi ispravno islamsko bratstvo. Međutim, ti faktori u našim srcima i u našim postupcima izgleda da slabo koriste, da slabo utječu na nas i da slabo putem njih dolazimo do onoga željenoga cilja, a to je da naše islamsko bratstvo bude na nivou onako kako je to Allah subhanahu wa ta'ala propisao i onako kako je on zadovoljan. Zato kažemo na početku da islamsko bratstvo, veze i spone islamskog bratstva se ne mogu pokidati, ne mogu se dokrajčiti u potpunosti illa ma htilafi din, osim u onome trenutku kada vjere ili vjera dvojice ljudi bude različita. Znači, ako su različite vjere, u potpunosti se dokida bratstvo. Više nema bratstva. Sve dok se ljudi pripisuju islamu na ispravan način, onda islamsko bratstvo opstaje kod njih, ali islamsko bratstvo može imati svoje stepene. Može imati svoje stepenice. Može, znači, varirati u svojoj jačini. Shodno, znači, jačini vjere kod čovjeka i kod ljudi koji grade bratstvo, a posebno kada se to bratstvo odnosi na islamsko bratstvo. Ali islamsko bratstvo ne može prestati osim u slučaju da vjere postanu različite, to jeste da jedan ispovijeda jednu drugu ili jednu vjeru, a drugi ispovijeda drugu vjeru. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže: فَإِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Pa ako se oni pokaju i budu kanjali namaz, budu obavljali namaz i budu davali zekat, فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ, onda su oni vaša braća u vjeri. Allah subhanahu wa ta'ala je, znači, vezao ovaj naziv bratstva u vjeri za tri stvari, kao što vidimo iz ovoga ajeta. Prva stvar jeste pokajanje od širka, fe in tabu, znači pokajanje od širka. Druga stvar jeste ate uz zekat wa aqamu salate, i druga stvar jeste ako budu klanjali namaz. Treća stvar jeste wa ate uz zekate, i ako budu davali zekat, fe ihvanukum fid din, onda su oni vaša braća u vjeri. Kada ne bude jednog od ova tri opisa ili ova svojstva, onda više neće biti braća u vjeri. A poznato je da bratstvo u vjeri se ne završava, ne prestaje, ne prekida se nepokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala. A pod nepokornosti podrazumijevamo, znači, grijeh. Bez obzira koliki taj grijeh bio, bez obzira da li taj grijeh bio najveći, u smislu najveći od velikih grijeha, najveći od velikih grijeha. Pa na primjer, ubistvo vjernika namjerno se smatra jednim od najvećih grijeha. Međutim, i mimo toga, i pored toga, i pored ovoga grijeha se ne izlazi iz vjere. I ukoliko se počini ovaj grijeh, time se ne prekida, draga braćo, islamsko bratstvo. Ne prekida se bratstvo u vjeri. Međutim, ponavljamo, ukoliko se izgubi jedno od ovih svojstava koje smo rekli, jedno od ova tri svojstva, u tom slučaju osoba kod koje se izgube ova tri svojstva neće nama biti brat u vjeri. A to iziskuje da takva osoba bude nevjernik. Zato što bratstvo u vjeri se završava i dokida se isključivo kufrom, odnosno nevjerstvom. Zato možemo čuti određene konstatacije.
i te konstatacije nisu na stepenu ispravnosti. Naprimjer, da čujemo da neko kaže ta i ta osoba nije moj brat, ali ga i ne smatram nevjernikom. Ponavljamo. Znači, da neko kaže ta osoba nije moj brat, ali ga ne smatram nevjernikom. I drugačije rečeno, on nije moj brat, ali ga ne tekfirim. Prije svega, kada malo dublje sagledamo ovu konstataciju, možemo iz nje zaključiti nekoliko stvari. Ona sa sobom nosi nekoliko veoma opasnih konotacija. Prva stvar, u ovoj konstataciji su sastavljene dvije kontradiktornosti. Dvije stvari koje se ne mogu sastaviti inače. A kaže se u fikhu i u sulu fikhu, en neqidani la ještemjan. Dvije suprotnosti se ne mogu sastaviti. Ne možete sastaviti da ti neko nije brat i da ga ne tekfiriš. Shodno ovome što smo prethodno iznijeli, shodno riječima Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer ako ti je neko brat, on se pokajao, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, on klanja namaz i daje zekat. Onaj ko to ne čini, ili kod njega se izgubi jedan od ovih opisa, pokajanje, namaz ili zekat, u tom slučaju nije ti brat. Znači, ovdje su iznesene dvije kontradiktornosti koje se ne mogu nikako sastaviti. Kada još dublje sagledamo ovo što je rečeno, on nije moj brat, ali ga ne tekfirim, to za sobom nosi jednu drugu konotaciju koja je također dosta, dosta skrivena, ali daju se naznake mu'tezilsko-haridžijskih primjesa. Zašto mu'tezilskih? Zato što mu'tezile u pogledu onih koji su činili velike grijehe nisu imali rješenja. Govorili su za takve da je njihov status da nisu ni u džennetu, da nisu ni u vatri. Pa su govorili da su oni menzile bejinel menzile tein. Znači, neriješenoga statusa. Isto mi ova konstatacija ovdje govori. Znači, on nije moj brat, ali ga i ne tekfirim. Znači, jedna konstatacija koja je sa čistim primjesama mu'tezilske ideje, ideologije i svjetonazora. Zašto ovdje govorimo da je to također i haridžijska primjesa? U mnogim svojim idejama haridžije i mu'tezile su gotovo jedinstvene. Ali haridžijska primjesa ovdje iz onoga razloga što se iza ove konstatacije može sakriti, što se može sakriti i potajni tekfir. Izbjegavanje iznošenja istine. Kao što šiti imaju svoju tukiju, imaju svoje pretvaranje, tako i ovdje zaključujemo iz ovih riječi, i to se može jasno vidjeti, iako je malo skriveno, nije moj brat, ali ga i ne tekfirim, uistinu isto ga možemo zaključiti ipak da se, znači iz jednog aspekta kada gledamo, da se ovakva osoba tekfiri. Drago braćo, sve ovakve konstatacije nastaju iz jednog razloga, a taj razlog jeste što su se ljudi poveli za određenim idejama. Uveli su stvari koje nisu od Kur'ana i Sunneta. I da bi te stvari opravdali, da bi svoje strasti opravdali, onda su počeli da izmišljaju nova pravila. Vjerujte, ovu konstataciju nije niko rekao ni od Selefa, ni od Halifa, ni od onih koji su bili naši ispravni prethodnici, ni od posljednjih generacija, da kažeš za određenu osobu da nije tvoj brat, ali da tu osobu i ne tekfiriš. Upravo, ovakvi su zapali u kaljužu i iz te kaljuže ne znaju izaći. Draga braćo, kao što glista zapadne u blato, iz njega ne zna i ne želi da izađe zato što joj se to blato osladilo. Kao što kaže Mohamed Kutb kada opisuje sekulariste,
Oni su, kaže, zapali u tu kaljužu i ne znaju iz nje da izađu, kao što glista u nju zapadne, i onda se u toj kaljuži valja, njoj je lijepa, a ne zna da postoji i bolji svijet od toga. Drago braćo, od onoga što nam ukazuje također da islamsko bratstvo, vjersko bratstvo ostaje i ako se počini veliki grijeh, jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala ubicu nazvao bratom ubijenoga. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuhallazina amenu, kutiba alejkumul qisasu fil qatla, al hurru بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u prijevodu značenja: o vjernici, vama se propisuje odmazda za ubijeni, slobodni za slobodnoga, rob za roba, žensko za žensko. A onaj kome bude oprošteno nešto od njegovoga brata, pogledajte kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kome bude oprošteno nešto od njegovoga brata, fattiba'un bil ma'ruf, onda se to treba dobrim popratiti, wa ada'un ilayhi bi ihsan, a zatim prema njemu lijepo postupiti isplaćivanjem dije, odnosno isplaćivanjem krvarine. Također Allah subhanahu wa ta'ala je pojedince koji se nalaze u dvije suprotstavljene skupine muslimana nazvao braćom, iako su počinili jedan veliki grijeh, a to je qital, odnosno borba između njih. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma, iako dvije skupine vjernika se međusobno pobiju, pa vi ih pomirite. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تسيء إلى أمر الله. A ako jedna od njih bude napadala drugu, onda se vi borite protiv one koja napada sve dok se ne vrate Allahovoj naredbi. فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا. Ako se vrati, onda ih pomirite i budite pravedni. Znači, pravedno ih pomirite i tražite pravdu. Inna Allahu yuhibbu al-muqsitin, Allah subhanahu wa ta'ala voli one koji su pravedni. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: innamal mu'minuna ikhwa, samo su vjernici braća, samo su vjernici braća. Fa aslihu bayna ikhawaykum, i vi vaša dva brata pomirite kada su se oni posvađali. Znači, imansko bratstvo se nije završilo i nije se dokinulo kada su se muslimani, kada su se vjernici međusobno pobili, kada je došlo do okršaja među njima. Mada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem borbu između vjernika opisao kufrom, ali to nije kufr koji izvodi iz vjere, nego je to kufr asgar, mali kufr, kufr koji la yukhriju min al-millah. Kao što se navodi u vjerodostojnom hadisu od vjerovjesnika alejhi salatu vesselam, da je rekao: sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufr. Vrijeđanje muslimana je očiti grih, očiti veliki grih, fisk, čisto zastranjivanje. Wa qitaluhu kufr, a borba protiv njega je kufr. Nevjerstvo, znači, ali ne ono nevjerstvo koje izvodi iz vjere. I mislim da su mnoga braća, ne vraćajući se na učene, na ulemu, kada su čitali ovakve tekstove, zaključivali da su određene stvari kufr i smatrali da je to kufr koji izvodi iz milleta, koji izvodi iz vjere. Međutim, nije tako u svim slučajevima, nego baš onako kako su to učenjaci opisali, kako su protumačili šerijatske tekstove, a posebno hadise Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Znači, draga braćo, ovo značenje i ovo poimanje je bilo jasno kod ashaba radijallahu anhum. Oni su vjernike smatrali braćom, pa makar od njih neki počinili i velike grijehe. Ti ne možeš za čovjeka koji počini veliki grijeh
ako je bludnik, ako je alkoholičar, ako čini sve ostale velike grijehe, ako je ubica, ne možeš reći za toga brata, za toga muslimana da ti nije brat. On ti je brat i ostaje ti brat sve do onoga trenutka kada kod sebe ne bude imao šehadeta i kada ne bude imao ona tri uslova koja smo naveli u ajetu, u riječima i izvadili iz riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, oni nisu smatrali, ashabi nisu smatrali velike grijehe onima koji izvode iz vjere. Nego su čak smatrali one koji su se njima suprotstavljali oružjem i bitkama svojom braćom. Najbolji dokaz za to jeste dokaz našega imama Alija radijallahu anhu. Pogledajte pravednosti, pogledajte poštenja, pogledajte želje da se zadobije Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo pravednošću prema svima, prema muslimanima. Ali radijallahu anhu je rekao da ostaje islamsko bratstvo sa Haridžijama. Sa Haridžijama čak. Bez obzira što su oni imali određene devijacije, zastranjenja u svojoj itikadu, to jeste u svojoj akidi i u svojim djelima. Ali radijallahu anhu je negirao da su oni nevjernici. Ali radijallahu anhu je također negirao da su oni munafici, kao što se prenosi u predaji koju spominje Hafiz ibn Kathir od Alkame ibn Amira, da je rekao: Su'ila Aliyun an ahli Nahrawan e mušrikunehum, upitan je Ali da li su oni koji su učestvovali u bitkama protiv vjernika i protiv hilafeta, a jedna od tih bitaka je bila na Nahrawanu, da li su oni mušrici? Pa je rekao: mine širki farru, oni su, kaže, od širka pobjegli. Pa je neko pitao: e munafikunahum, a da li su oni munafici? Pa je rekao: innal munafiqina la yadhkuruna Allaha illa qalila, munafici samo malo spominju Allaha subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, bilo inače poznato za Haridžije da su oni bili skloni ibadetu. Pa je upitan: fema hum ya amir al-mu'minin, a šta su to onda oni, vođo vjernika? Pa je rekao: ihwanuna bagaw alayna faqatalnahum bi baghihim alayna, to su naša braća koja su ustala protiv nas, ustala se boriti protiv nas, pa se mi protiv njih borimo zato što su oni nas napali, kaže Ali radijallahu anhu. Dalje, braćo, mnogobrojni su faktori oslabljenja islamskoga bratstva. Jedan od najjačih faktora jeste slab ahlak, slab moral. To je faktor koji utječe na slabljenje islamskoga bratstva i to se proširilo u našem ummetu. Time se narušava islamsko bratstvo, daje se prednost drugima, onim koji ne zaslužuju tu prednost. Pojavljuje se hased, pakost. Društvo u kome ima ovakvih moralnih osobina, osobina koje nisu na stepenu onih koje su pohvaljene islamu, takvo društvo se polako raspada. Spone međusobne u tome društvu propadaju, pucaju. Ummet više nije jedan ummet. Svako za sebe postaje svoj ummet kako bi postigao, kako bi podigao svoju slavu, kako bi potvrdio svoju poziciju među ljudima, kako bi zadobio i metak, a sve to na uštrb drugih, tako što ćeš najprije nanijeti štetu drugima i čitavome islamskom društvu. Tako se pojedinci, sinovi ovoga ummeta, udaljavaju jedni od drugih i
ummet pati, slabi, krvari. Jedan od najružnijih vidova morala, ahlaka, koji ruši naše bratstvo, jeste taj gibet i taj nemimet. Kako ljudi samo ishitreno, kako samo brzo pokušaju i ostvaruju ogovaranje drugoga muslimana. Kako ih samo lako kritikuju kada su oni odsutni. Pa taj govor dođe do druge osobe koja je ogovarana i onda dođe do međusobnih razmirica, do međusobne mržnje i međusobne pakosti. Islam je, draga braćo, zabranio svaki povod koji vodi međusobnom prekidanju odnosa. Islam je sačuvao islamsko bratstvo sa čvrstom mrežom i dao upute koje nose sa sobom velike vrijednosti. Islam je zabranio da imamo ružna mišljenja o drugoj braći, da jedni druge špioniramo, da jedni drugima okrećemo leđa i sve slično tome. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuhallazina amenu čtenibu kasira min al-zan inne ba'da al-zanni ismun wala tajassasu. O vjernici, vi se prođite mnogih sumnjičenja, jer su neka sumnjičenja u istinu grijeh. Wala tajassasu, i nemojte se međusobno špionirati. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: Iyyakum wadh-dhann fa inna dhanna akrabul hadith. Čuvajte se sumnjičenja, jer je sumnjičenje najlažljiviji govor. Wala tahassasu, i nemojte jedni od drugih nešto nepravedno iznuđivati. Wala tajassasu, i nemojte jedni drugi špionirati. Wala tanafasu, i nemojte jedni drugima biti nepravedni konkurenti. Wala tahasadu, i nemojte jedni drugima pakosni i zlobni biti. Wala tabaghadu, i nemojte se međusobno mrziti. Wala tadabaru, i nemojte se jedni od drugih okretati svojim leđima. Wa kunu ibadallahi ihwana, i budite Allahovi robovi, braća u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedan od rubova ahlaka jeste također da se sašaptavamo u grijesima i neprijateljstvu. Taj ahlak uništava naše bratstvo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ihellezina amelu iza tenađajtum felate tenađu bili ismi wal udvan. O vjednici, kada se sašaptavajte, kada se sašaptavate, nemojte se sašaptavati u grijehu i neprijateljstvu i nepokornosti poslaniku. Wa tanajaju bil birri wat taqwa, nego se sašaptavajte u dobročinstvu i bogobojaznosti. Wat taqu, i bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala. Wat taqu Allah alladhi ilayhi tuhsharun, bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala te s kojim ćete svi biti iskupljeni. Inna min najwa min ash-shaytan, a sašaptavanje je od šeitana kako bi on ražalostio i u tugo odveo one koji vjeruju. وَلَيْسَ بِضَارِّهِمْ شَيْئًا إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ, a neće im naštetiti nikako osim onoliko koliko Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, i neka se na Allaha subhanahu wa ta'ala oslanjaju vjernici. Jedan od najjačih faktora, draga braćo, prekidanje naših bratskih odnosa jeste sijanje mržnje, razmirica, neprijateljstva u srca vjernika i nastojanje, čvrsto nastojanje da se te razmirice i da se ta mržnja uveliča, da se hiperbolizira tako da postane velika. I onda kada postane velika i kada se ta mržnja usadi u srca, teško je više izbrisati. Čak i ako se posjeće, ostaju korijeni u srcima i opet iz tih korijena niče ono što je prije nicalo i što je raslo. Sa koliko samo mržnje i urote se priča i koliko mržnje se sije danonoćno, intenzivno, sistematski protiv dajija, kako bi se napravio duboki jaz
i rascijep čiji se kraj više nikada neće sastaviti. Ljudi koji su skloni samozadivljenosti, samoopćinjenosti, ljudi kratkih pameti i dugih jezika, skromnog vjerskog fiha, puni slijepoga zanosa, danas, draga braćo, su se nažalost dali na tumačenje propisa oko kojih bi se sastali ashabi radi konsultacija. I ne svi ashabi, nego ashabi koji su bili učesnici bedra. Wallahi, takvi su zalutali. Takvi su zalutali i druge u zabludu odvode. Žele, draga braćo, da nametnu svoje autoritete rušenjem tuđih autoriteta, upotrebljavajući pritome poznatu parolu Halis Torres, suprotstavljaj se pa ćeš postati poznat, pa ćeš postati poznat. Šta to znači? Da imamo mnoštvo danas onih koji ne mogu ni da doviču po svome znanju i po svome ugledu određenim ljudima, uglednim ljudima u našoj davi, pa da bi oni postali poznati iz svoje pakosti, iz svoje zlobe, iz svoje zavidnosti, onda ruši te autoritete, na takav način žele da sebi ostvare poziciju. I naravno, zakače se za određene mesele, za određena šerijatska pitanja, i samo njih promoviraju, samo njih ističu, želeći tako da dođu do ugleda i da postanu poznati, suprotstavljeni. Također, draga braćo, postoji još mnogo drugih faktora i drugih stvari koji vode međusobnom cijepanju i prestanku ispravnih bratskih odnosa. Islam na sve te faktore upozorava. Od tih faktora jeste i ismijavanje, podsmijavanje, izrugivanje, navigivanje na taj račun. Zatim, izmišljanje nadimaka koji su pogrdni. Sve to slabi naše islamsko bratstvo. Allah subhanahu wa ta'ala o tome kaže: Ja ejuhalladina amanu, la jeshar qawmun min qawmin asa i jekunu hayran minhum. O vjernici, nemojte da se muškarci ismijavaju muškarcima. Wala nisa'u min nisa'in, aniti žene ženama, asa yakunna khayran minhun, možda su one jedne bolje od drugih. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. I nemojte jedni drugi nazivati ružnim i pogrdnim nadimcima. Bi'sa ismul fusuku ba'da al-iman. A ružno je to nazivanje i donošenje naziva poslije vjerovanja. Tih pogrdnih naziva, tih naziva koji su na stepenu fiska i očitoga grijeha. Wa man lam yatub fa ulaika hum adh-dhalimun. A oni koji se ne pokaju, to su oni koji uistinu čine nepravdu. Isto tako Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava i kaže da je ismijavanje s drugima jedan od sifata ili jedna od osobina nevjernika. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakum. Oni koji čine zločin, to jeste nevjernici, oni se ismijavaju sa vjernicima. Wa idha marru bihim yataghamazun. A kada pored njih prolaze, onda drugima namiguju. Isto tako Allah subhanahu wa ta'ala je pokudio i izrekao oštru prijetnju onima koji imaju ovakve ružne moralne osobine. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Vajlul li kulli humezatil lumeze. Teško svakome onome podrugljivcu, teško svakoj onoj osobi koja drugu vrijeđa. I odavde znamo da islam čuva islamsko društvo od rastakanja, od prekidanja
međusobnih bratskih pa i rodbinskih odnosa, zato što spriječava, preventivno spriječava sve povode koji vode tom prekidanju. Islam također nas štiti od svih vrsta poziva koji su zastranjeli, koji su devijantni. Jedan od tih poziva, i to je drugi razlog koji uveliko slabi naše međusobno bratstvo, jeste davetu ila lasabije, pozivanje u pristrasnost i fanatičnost. Fanatična pristrasnost u smislu nacionalizma, znači po tom pristrasnošću podrazumijem prije svega ono što je izrečeno u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to je nacionalizam. Međutim, ta pristrasnost podrazumijeva i sve ostale vrste pristrasnosti i fanatizma i isključivosti koje narušavaju islamsko bratstvo, a to su mezhebska pristrasnost, pristrasnost ideološkim frakcijama i pokretima, kao što su sufije, kao što su savremeni tekfir pokreti, koji sebe još nisu, draga braćo, izdefinisali, još ne znaju gdje su, koje ja nazivam minijaturnim haridžijama. Iako su minijaturni, draga braćo, i kratkoga dometa, gdje god padnu naprave ogromne i velike kratere i poruše sve što je prethodno godinama građeno. Mi smo svi svjedoci toga, a molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas toga uveliko sačuva. Vjerovjesnik alejhi salatu vesselam je strogo zabranio pristrasnost, zato što pristrasnost za sobom donosi i povlači mnoge ružne rezultate, posljedice. Njome se slabi islamsko bratstvo, njome se čak i prekida islamsko bratstvo. Također, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se odricao takvih, kao što se prenosi u hadisu Džubeira ibn Mut'ima radijallahu anhu, da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao u hadisu koji prenosi imam Ebu Davud sa isnadom hasanom, sa lancem prenosilaca koji je dobar: Lejse minna men da'a ila asabijetin, nije od nas onaj koji poziva u pristrasnost i fanatičnost. Vidimo da ovdje asabije nije određena sa el, što znači odnosi na bilo koju pristrasnost. Walejse minna men qatele asabijetin, a nije od nas također ni onaj koji se bori radi pristrasnosti, to mu je osnovni motiv. Walejse minna men mate ala asabijetin, i nije od nas onaj koji umre ispovjedajući tu svoju pristrasnost. Međutim, ova pristrasnost, draga braćo, je rastočila, razorila islamsko jedinstvo. Muslimani u ovim posljednjim stoljećima su se razdijelili na državice i međusobno su postali jedni prema drugima žestoki. Oni nisu kod sebe imali jakoga imana, kao što je taj iman posjedovalo pleme ili plemena Evs i Hazreć, koje Allah subhanahu wa ta'ala ujedini. A bilo je poznato da su Židovi između njih pravili stalne razmirice, pa je došao Islam, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izmirio ova dva plemena i više nikada nije došlo do borbe između njih. Jer Allah subhanahu wa ta'ala nije cilja riječima kada kaže وَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيًا, i svi se vi čvrsto Allahovoga užeta držite, وَلَا تَفَرَّكُوا, i nemojte se nikako razjedinjavati, وَيْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ, i spomenite i sjetite se Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati kada ste bili neprijatelji. فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ, pa Allah subhanahu wa ta'ala uvezao vaša srca. فَأَصْبَحْتُمْ بِنَعْمَتِهِ إِخْوَانًا, pa ste vi sa Allahom blagodati postali braća. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ, i bili ste na obroncima džehennema. فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا, pa vas je Allah subhanahu wa ta'ala spasio od njih.
Pa kaže u drugom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala, kada bi ti Muhammede udjelio sve što ima od ovih dunjaloških bogatstava, da ujediniš njihova srca, ne bi to uspio. Walakin Allahe allafe bejnahum. Ali je Allah subhanahu wa ta'ala njih ujedinio. Znači, draga braćo, muslimani se mogu samo ujediniti pod okriljem imana, pod okriljem ona tri opisa koja smo na početku spomenuli. Vidimo, još nedavno se to desilo, kada je stasala Osmanska država i ona je ostvarila islamsko jedinstvo. Postala je najveća država na svijetu i najveća islamska država. I ostale države su se počele pribojavati te države. I nastojale su na svaki način da dokrajeće ovu državu. I tu državu, Osmansku državu, su nazvali bolesnikom. Ređalul Marid. Znači, u svojim međusobnim komunikacijama zapadnjaci su ovu državu zvali, Osmansku državu, bolesnik. Znači, Ređalul Marid. Znači, uvijek su pokušavali dokrajeće ovu državu. Međutim, sve se to vraćalo kao bumerang na njih. Sve se to vraćalo sa kolapsom. Zato što je građevina ove države, bratska građevina ove države, bila jaka. Bez obzira na propuste koji su bili. Zato su zapadne države na kraju spoznale kako će udariti na žilu kucavicu ove države. Tako što su potpalili, draga braćo, vatru pristrasnosti i fanatizma između Arapa i Turaka. Pa su se Arapi tome, nažalost, odazvali i onda su došli oni posljednji bolni povici. Oni su sebe poveli u propast, kao što se jaganjci vode na mjesto klanja. Oni su povjerovali svojim neprijateljima, zaboravljajući riječi Allaha subhanahu wa ta'ala: Ja ejuhallazina amenu, la tattahidu aduvi u aduvekum eulija, tulkune ilaihim bil mavadda, wa kad keferu ba'de bima dža'ekum minal haq. O, vi koji vjerujete, nemojte uzimati moga i vašega neprijatelja za zaštitnike. Vi se njima predajete iz ljubavi, a oni ne vjeruju u ono što je došlo vama od istine. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuhallazina amenu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuhallazina amenu. Ja ejuhallazina amenu, la tattahidu l-kafirine eulija'a min dunil mu'minin. O vjernici, nemojte uzimati nevjernike za zaštitnike mimo vjernika. Et uridune en teđalu illahi alaikum sultanem mubina. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ubeširil munafiqin, beširil munafiqin, i ti obraduj munafike da njima pripada bolna kazna. To su oni koji uzimaju nevjernike za zaštitnike mimo vjernika. Jebteguna indehmul izze. Zar oni traže ponosa kod njih, kod tih nevjernika? Fa innal izzata lillahi jamia. A u istinu sav ponos, sva snaga pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. I znači, Arapi su počeli da ponavljaju i da opetuju ove slogane i pojavila se kod njih jedna vrsta arapskog prezrenog nacionalizma protiv sve muslimanske braće, protiv braće Turaka, protiv braće općenito ne Arapa. A da su se vratili svojoj vjeri na vrijeme i da su shvatili o čemu se radi, znali bi da je ovaj arapski nacionalizam, da je on proklet, da je on prezren, da je on smrdljiv, da on vodi u zastranjivanje. Isto tako, rezultat svih tih nastojanja
jeste da je nestalo islamskog bratstva, da su se Arapi odijelili od Turaka, ali u isto vrijeme arapski nacionalizam nažalost nije mogao, ili na sreću, nije mogao da objedini sve Arape pod jednom zastavom i jednoj državi. Zašto, draga braćo? Zato što taj poziv, taj arapski fanatizam i nacionalizam nije bio globalni, nije bio svjetski, nije bio na nivou, već je to ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, da je to asabije džahilije, da je to pristrasnost džahilijetska koja u sebi duboko krije neprijateljstvo prema svim onima koji nisu bili Arapi. I s druge strane, nećemo pravdati samo ne Arape. I ne Arapi su možda postali još gori nego što su Arapi. Jer kada nestane te spone imana, onda pada i islamsko bratstvo i dešavaju se one stvari koji smo mi danas svi svjedoci, nažalost. Zato što su svi ti pozivi zastranjali, zato što su devijantni, zato što su se našli u muslimanskim državama kako bi muslimane vratili u džahilijet od kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala očistio svoje vjernike, svoje robove muslimane. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nisam odužio, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sve sačuva, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva u islamskom bratstvu, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da se svi čvrsto držimo Allahovoga užeta. U ahiru davana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو الى ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njega nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar.